U Kotorsku luku plovila su dva italijanska broda sa savremenom opremom za ulov ribe, čime je počeo da se ostvaruje sporazum o saradnji osnovne organizacije Udruženog rada Južni Jadran iz Bigova sa italijanskim partnerom iz Molfete u susjednoj Pulji. Potreba za osavremenjivanjem flote za ribarenje osjeća se odavno, pa na ovaj način zakupom ribarskih brodova iz Italije počinje jedan veoma ambiciozan posao. Poznato je da je područje Južnog Jadrana veoma bogato ribom i tonom najkvalitetnijom, a sa jednim brodom u svom vlasništvu ribari iz Bigova nisu mogli zadovoljiti potrebe tržišta i računa se da samo za gradove na Crnogorskom primorju dnevno treba obezbijediti 800 kg svježe ribe. U saradnji sa italijanskim ribarima, ribari iz Bigova žele da ostvare više ciljeva. Na trajan način riješit će pitanje snabdijevanja domaćeg tržišta, posebno hotela. Biće to prilika i za obuku domaćeg kadra sa najsavremenijim načinom ribarenja, a postići će se i solidna zarada od izvoza ribe za Italiju. Naime, za svaki kilogram ribe koji italijanski partner uputi tržištu Italije, ribarima iz Bigova pripada 1500 lira. Zakupom dva broda iz Italije zaposlilo se i desetak mladih ribara iz primorskih mjesta, a uspješnom realizacijom posla otvara se mogućnost za nove planove. U kolektivu iz Bigova računaju da već od jeseni počnu sa razradom ambicioznog plana za gajenje školjki u zalivu Boke Kotorske, što bi obezbijedilo solidnu zaradu s obzirom na traženost artikala na tržištu. Početak saradnje nagovještava oživljavanje ribarstva u Crnoj Gori, gdje postoje velike mogućnosti koje nisu iskorištene, niti su svi subjekti još dovoljno uključeni da pomognu ovoj unosnoj i perspektivnoj djelatnosti. Ako se prvomajska nagrada Privredne komore Crne Gore dodjeljuje za izuzetne rezultate u radu i razvoju socijalističkih samoupravnih društveno-ekonomskih odnosa, onda je u slučaju osnovne organizacije Udruženog rada Tepisi iz Biševa, koja posluje u sastavu Titogradskog Titeksa, ovo priznanje zaista došlo na pravo mjesto. Nagrada je stigla u ruke mladosti kojoj su priznanja stimulans za dalja pregnuća. No kada je već riječ o radu i pregnućima mladih biševskih tkalja, ona samo može biti stimulans da se postojeća radna disciplina i odnosi održe, jer bolji rezultati u ovom poslu i u ovim uslovima skoro da nijesu i mogući. Ova konstatacija se odnosi na sve radnice ovog posla, čiji je prosjek starosti tek 24 godine. Razlike su, čini se, sadržane samo u činjenici što ručno tkanje tepiha zahtjeva mnogo umijeća i obdarenosti. Najspretnije među njima, koje očigledno imaju urođenu sklonost prema ovom poslu, tako rade spretno i umješno da se to ograniči sa virtuoznošću. Po riječima šefa pogona, 19-godišnje Zinete Muković, dnevna norma za svaku radnicu je 7000 čvorova. Najbolje među njima Bajramka Muković, Ruva Tahirović i Selveta Sinanović, koji su za rad i rezultate u protekloj godini dobile i posebne nagrade osnovne organizacije, često su ostvarivale i duplu normu, odnosno 13 do 14.000 čvorova. Zahvaljujući takvom radu i odnosu prema radu, 230 radnica, koliko ih je sada zaposleno u ovoj djevojačkoj fabrici, godišnje proizvede oko 3.700 veoma kvalitetnih tepiha. Kako se ima na umu da takve rezultate ostvaruju mlade radnice iz najudaljenijih sela, među kojima ima i takvih kao što je, na primjer, Zorica Radević, koja ima tek 15 godina, kao i oni koje su prvi put čule za riječ samoupravljanje, onda se zaista mora biti zadovoljno. U veoma povoljnim uslovima 850 učenika školskog centra u Kotoru stiče znanje i osposobljava se za budućnost. Sve pogodnosti kabinetske nastave koje su po prvi put kotorski srednjoškolci dobili u novoj zgradi uz stručan rad profesora sve više daju vidne rezultate. Već 3 godine na republičkim i saveznim takmičenjima iz raznih oblasti đaci iz Kotora osvajaju najveća priznanja. U redovnoj nastavi kao i drugim aktivnostima stvoreni su uslovi za potpunu afirmaciju talentovanih učenika kao i za raznovrsna interesovanja mlade generacije, pa je tako nedavno opremljena kompjuterska učionica sa 20 računara. Kao i mnogi mladi danas, i Stevan Kordić iz Kotorskog školskog centra posebno se interesuje za kompjutere. Pa Stevane, dokle si stigo? Stigo sam prilično daleko, mada tu u ovoj oblasti teško je kazati na gdje ste došli, jer uvijek ste početnik, ali prilično daleko. Ipak čuli smo, ti imaš neka izvanična priznanja na takmičenju. Imam na prošlogodišnjem takmičenju iz informatike. U Crnoj Gori bio sam prvi, a na saveznoj smotri drugi.
Za smotru nauka Pokret mladima Vladana Bumbić se posebno pripremala. Pa šta je predmet tvojih istraživanja? Predmet mojih istraživanja, odnosno moja tema, jeste određivanje recepture za gumene zaptivače za automobil Jug Amerika, gdje se traži, mislim, poseban i provjereni kvalitet. Zato smo i pristupili na predlog radne organizacije toj temi. I šta očekuješ? Kako će biti ocjenjen i prihvaćen tvoj projekat? Zavisi od mojeg izlaganja. Jesi se spremila? Jesam. A Dragana Šarenac je, čuli smo, jedan od najboljih đaka školskog centra u Kotoru. Vrlo je aktivna i u redovnoj nastavi i van nastavnim oblastima, na takmičenjima. Pa da kažemo, šta te najviše zanima, šta te interesuje posebno? Pa posebno me zanimaju prirodne nauke, hemije, biologija, a tu su jezici naravno. U našem centru to je možda vrlo značajno zbog toga što mladi aktivisti i svi oni koji su opredjeljeni za neki dalji rad, osim koje nije vezano samo za školu, znači neko dalje usavršavanje, istraživanje, naučni rad, mi imamo podstrek ne samo profesora, nastavnika, već i direktora i uopšte naše škole. I dok učenici iz Kotora izvršavaju svoje obaveze iz nastave i van nastavnih aktivnosti, među delegatima Kongresa omladine Crne Gore nalazi se i predstavnik đaka školskog centra iz Kotora, kolektiva koji se sve više afirmiše u svojoj raznovrsnoj aktivnosti.